Koncertom Aleksandra Radović na Gradskom trgu u ponedeljak od 21 sat počinje sedmodnevni program obeležavanja veselog spusta. Najveselije sportsko-turističke manifestacije koje tada okupi veliki broj gostiju iz svih krajeva zemlje, ali i onih van njenih granica. Započinjemo bogatim muzičkim programom, pop muzikom, koncertom Aleksandra Radović od 21 sat na Centralnom gradskom trgu. Zatim naredna tri dana imamo rock koncerte sa predgrupama. Utorak uveče je hrvatska grupa Psihomodo Pop, Love Hunters su sredu uveče, četvrtak je Zoe Kida, a petak je rezervisan za rock grupu Kerber. Celokupan program muzički krunišemo koncertima narodne muzike. U subotu uveče je Vesna Zmijanac, a u nedelju kada i sam veseli spust je Ivana Selakov. 14. jula, na dan kada se održava centralna manifestacija Veseli spust, održat će se i tradicionalna manifestacija Srebrni kazan u Mataruškoj banji ispred restorana Termal, gde će spustaši moći malo da se okrepe i da nastave put splavarenja dalje Ibrom do Kraljeva. Turistička organizacija Kraljeva koristi ovu priliku da se zahvali svim ustanovama, preduzećima, svim ljudima u gradu Kraljevu koji su u organizaciji, koji pomažu da i ove godine ova manifestacija protekne na najviše mogućem nivou. Mi smo mislili na naše najmlađe sugrađane, tako da tokom ove sedmodnevne manifestacije imamo dva dana koje smo rezervisali za najmlađe. 8. jula je Veseli sportić na Centralnom gradskom trgu, jednom od najlepših trgova u našoj zemlji, Trgu srpskih ratnika, a subota 13. jula za razne igre na vodi, animatore, žonglere i sve ostalo što će naše najmlađe ostaviti onako u nezaboravnim letnjim uspomenama. Zaljubljenici u ovaj vid rekreacije spuštaće se tradicionalno na različitim vrstama plovila trasom dugom preko 20 km od Maglića do Kraljeva, a direktorka turističke organizacije Kraljevo kaže da za tom manifestacijom već vlada veliko interesovanje. Prošle godine ovu manifestaciju posetilo preko 100.000 ljudi, što je posle Novosadskog egzita i Beogradskog beer festa jedna zaista sad već regionalno i poznata i priznata manifestacija. Tako da po promocijama koje smo imali prethodnih dana u gradu Somboru, zatim u Beogradu i na Zlatiboru, očekujemo da će taj broj od 100.000 koji je prošle godine prošao kroz grad Kraljevo tokom 7 dana veselog spusta biti verovatno premašen. Zainteresovani učesnici koji žele da toga dana 14. jula splavare Ibrom i učestvuju u ovoj zanimljivoj manifestaciji, mogu svoje učešće da prijave u prostorijama turističke organizacije Kraljevo, gde mogu dobiti i sve neophodne informacije oko veselog spusta.